Mini Maxi Liga Evrope jedno je od najmasovnijih takmičenja u futbolu namenjeno najmlađima. Takmičenje je počelo u Pirotu i po broju učesnika oborit će rekord po zainteresovanosti devojčice i dečaka da uče o futbalu i takmiče se. To je takmičenje, kako da kažem, za taj bazični futbal za djecu od 7 do 11 godina. Svake godine su učesnici, znači, taj deca tog uzrasta. I mnogo je bitno zašto se igra ta liga. Jedan od glavnih ciljeva je masovnost, da se deca okupe u što većem broju, da zavole fudbal, da se pre svega druže, da se igraju, da se socijalizuju, da budu društvena. To je jedan, da kažem, glavni cilj. Zato se rezultat stavlja u nekom drugom planu i naravno iz masovnosti dolazi i kvalitet. Uvek od te 150 dečaka uvek će neko da dođe do tog prvog tima da se bavi fudbalom. U takmičarskom delu od ukupno 30 klubova koji učestvuju na nivou Srbije u ovoj sezoni okrug ima čak 6 predstavnika. Radnički Pirot, ženski fudbalski klub Radnički, školu fudbala Libero, tu su i Babušnica, Balkanski iz Dimitrovgrada, a Rajko Mitić iz Bele Palanke, kaže Nikolić. Takmičarski deo na nivou gradova i opština trajeće do marta, a u novoj sezoni prvaci gradskih liga direktno će učestvovati na završnim turnirima Mini Maxi fudbalske lige za prvaka Srbije. I tako da ćemo mi svakog vikenda nastaviti taj festivalski deo do marta. Marta završava moj zvanični deo, a ovaj deo za prvaka Srbije verovatno će biti krajem aprila ili početkom maja, nezvanično, opet kažem, na Zlatiboru, ali još uvijek treba se donese odluka. Organizatori takmičenja u Pirotu su Fudbalski savez grada Pirota i Sportski centar.